Zahtjevom premijera Abazovića suštinski se traži odgađanje izbora, kažu u Europi Sad, ističući da je to za njih neprihvatljivo. Jasno je da je to politički zahtjev, a ne pravni, jer kada bismo gledali pravo, on apsolutno je neopravdan. Neko želi sa tim da dobije još malo prostora i vremena na poziciji na kojoj se nalazi, ali ipak predsjednik je dužan da poštuje Ustav i zakon. Ono što je po mom pravnom mišljenju jasno, to jeste da ukaz je stupio na snagu, izašao u službenom listu, on proizvodi svoje pravno dejstvo i on je proizveo svoje pravno dejstvo. Ustavni sud se nije odredio da se sa njim krši neka odredba Ustava, tako da mi zakon moramo poštovati. Uslijedio je odgovor premijera Abazovića. Ja nisam rekao da sam protiv izbora. Dakle, ako treba da idemo 11. juna na izbore, nikakav mogući problem. Ono što pokušavam jeste da kad Ustavni sud neće da zaštiti pravni poredak Crne Gore, da moramo mi da ga štitimo koji smo na drugim pozicijama. Ustavni sud nije donio odluku o ocjeni ustavnosti ukaza o raspuštanju Skupštine, čime on ostaje na snazi. Naime, na sjednici 7. aprila troje sudija glasalo je za, a troje protiv prijedloga jedne od sutkinja da se inicijativa odbaci. Pravnici kažu da bi Milatović po stupanju na dužnost 20. maja tehnički odmah mogao da povuče ukaz svog prethodnika, ali da takav scenario nije realan jer će shodno zakonskom roku do 16. maja biti predate partijske liste za predstojeće izbore. Sa pravnog aspekta to je, eto, najblaže rečeno besmisleno. Ja mislim da to nije moguće pravno izvesti. Ne samo što nije moguće pravno, nego mislim i da nije ni politički realno očekivati, jer svi znamo da gospodin Milatović pripada partiji koja željno očekuje izbore, sasvim opravdano, jer oni su u jednom, da tako kažem, političkom naletu. I analitičari kažu da u pokretu Evropa Sad žele na izbore 11. juna, za razliku od partija većine, ali i opozicije. Na tim izborima Evropa Sad treba da kapitalizuje trenutnu popularnost, ali također i parlamentarna većina da se suoči sa teškim porazom, uslovno rečeno govoreći zašto, ako su tačna istraživanja javnog mnijenja, onda njihova podrška treba skoro da se prepolovi u odnosu na onu koju su ostvarili 2021. godine. Tako da parlamentarna većina odgovara odlaganje, vjerujemo u ovom trenutku nakon poraza na predsjedničkim izborima i opoziciji. Jakov Milatović je na predsjedničkim izborima 2. aprila pobijedio Mila Đukanovića i postao prvi predsjednik Crne Gore koji nije iz DPS-a. Njegov stav je da su junski izbori neminovnost, jer Crnoj Gori treba stabilna vlada koja će je izvesti iz duboke političke i institucionalne krize. Predrag Tomović, Al Jazeera, Podgorica.